Dojava bombi u školama u Sarajevu ulazi u nastavni plan i program. Ministarstvo obrazovanja kantona Sarajevo je danas usvojilo odluku da se dojava bombi u osnovnim školama uvrsti u nastavni plan i program. Ideja je potekla od mlade učiteljice koja je predložila ovu inicijativu. Pa dojava bombi je postala tako redovna da mi više ide na živce što nas svako malo deložiraju i škole bez ikakve najave. Nama tako objektivno propadne jedan kompletan dan zbog neke budale koja je dojavila jer je strah kontrolnog ili nije uradila zadaću. Naravno, uvijek postoji mogućnost da zaista postoji eksplozivna naprava negdje sakrivena, ali na svu sreću nisu je nikada pronašli. Zato sam predložila da se dojava o bombama uvede u nastavu i da onda fino ko ljudi znamo da će se desiti. Ističe Meliha Zadaća, nastavnica u osnovnoj školi Meša Selimović. Prema usvojenom planu i programu, dojava o bombi će biti jednomjesečno, u prvoj ili posljednjoj sedmici mjeseca. Ganjat ćemo da to bude petak ili ponedjeljak kako bi produžili jedan vikend svakog mjeseca. Ostale dojave će biti strogo zabranjene mimo ovih termina. Pa ako i šta eksplodira, mi ćemo se držati rasporeda. Poručili su iz Ministarstva obrazovanja. Ova odredba stupa na snagu odmah, a do kraja sedmice će biti objavljen raspored dana kada se smiju dojavljivati bombe u školama.